U akciji vanredne kontrole tehničke ispravnosti autobusa pred početak školske godine neispravnosti su utvrđene kod 34 od 115 pregledanih. Ta informacija itekako zabrinula ministra saobraćaja. Uz đake za novu školsku godinu pripremaju se i oni koji ih voze na nastavu. Prevoznici, barem oni koji žele, jer je akcija na dobrovoljnoj osnovi, ovih dana voze autobuse na tehničke preglede. I skoro pred svaki 1. septembar ista priča. Ovo je jedan od autobusa koji u Prijedoru prevozi školarce. I on je danas prošao tehnički pregled. Međutim, trećina širom Republike Srpske nije. Zna to i resorni ministar. Neđo Trninić poručuje da nije zadovoljan i da se čudi malom odzivu prevoznika s obzirom na to da je akcija besplatna i bez kazni. Podaci koje ima ne ohrabruju. Ako je na otprilike 30% uočena neispravnost, ja nisam zadovoljan i ne treba biti niko zadovoljan i kad je na 1%, kao na 30%. Znači, ako je od 115 pregledanih autobusa do jučerašnjeg dana uočeno na 34 određeni nedostaci tehničke neispravnosti, najbrojniji, evo ponavljam, je na kočionom sistemu 22 autobusa, nije najbolje stanje. Uz kočnice problematična su svjetla i upravljački sistemi. To je ministar rekao i gradonačelniku Prijedora dok su prisustvovali tehničkom pregledu autotransportovih školskih autobusa. Zato Milenko Đaković smatra da ne bi bilo loše da se akcija sa dobrovoljnosti prebaci na obavezu. Jer nama je svima bitno da djeca budu što bezbjednija i da vozila kojima se oni prevoze budu što ispravnija, a ovo je najbolji način da se potpuno besplatno izvrši pregled tehničke ispravnosti autobusa. Za sad se u ministarstvu više pominje opcija da policija upućuje autobuse na tehničke preglede tokom redovne kontrole saobraćaja, ali nije problem da razmotrimo i opciju obaveznosti, odgovara ministar.